Policijska uprava Gradiška je održala konferenciju za novinare na kojoj su predstavljeni rezultati rada u prvom tromjesečju ove godine. Zaključeno je da je stanje bezbjednosti zadovoljavajuće. Ako se pogleda stanje kriminaliteta, jasno je da je došlo do ukupnog smanjenja broja krivičnih djela, da je povećana rasvjetljenost po nepoznatom izvršiocu, kao i ukupna rasvjetljenost, da smo smanjili imovinski kriminalitet, a istovremeno povećali broj krivičnih djela u oblasti zloupotrebe opojnih droga i privrednog kriminaliteta, što je i bio cilj. Došlo je do porasta narušavanja javnog reda i mira, ali je to uglavnom rezultat pojačane aktivnosti i rada policije. Broj saobraćajnih nezgoda je smanjen, tako da se stanje bezbjednosti na području koje pokriva Policijska uprava Gradiška može cijeniti kao zadovoljavajuće. Broj krivičnih djela smanjen je u odnosu na prošlu godinu za oko 15%. Procenat ukupne rasvjetljenosti svih krivičnih djela je 94%, dok je u toku 2019. godine iznosio 83,1%. Rasvjetljenost krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iznosi 85,3%, dok je tokom 2019. godine iznosila 59,5%. Usred pojačanih aktivnosti policijskih službenika PU Gradiška u posmatranom periodu došlo je do povećanja krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta za 400%, uporedno 6:1, i krivičnih djela iz zloupotreba opojnih droga 7:0, kojim prilikom je zapranjeno 273 grama marihuane, 86 grama amfetamina i 6 komada tableta ekstazi, dok za isti period prošle godine nismo imali zapranjeno opojnih droga. Povećan je broj narušavanja javnog reda i mira. To se prije svega odnosi na prekršaje počinjene u vrijeme mjera uvedenih zbog vanrednog stanja, a odnose se na ograničenje kretanja na određenom prostoru za vrijeme policijskog časa i prekršaje koje su počinile osobe starije od 65 godina. Manji je i broj saobraćajnih nezgoda u odnosu na uporedne pokazatelje iz prethodne godine za oko 6%. U prva tri mjeseca ove godine 3 lica su smrtno stradala, njih 13 je teže povrijeđeno, dok je 37 lica zadobilo lakše povrede. U periodu januar-mart iz oblasti bezbjednosti saobraćaja evidentirano 2044 prekršaja. Iz saobraćaja je isključena 142 vozača, od toga 86 vozača je isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola, 42 vozača su isključena zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava na upravljanje, 2 vozača su isključena zbog vožnje pod utjecajem opojnih droga i 12 vozača je isključeno iz ostalih razloga. Iz saobraćaja je isključeno i 103 vozila. Napominjemo da se na području Policijske uprave Gradiška konstantno koristi radarski sistem TruCam, a povremeno i drugi radarski sistemi i vozila opremljena video nadzorom koji vrši automatsko snimanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine, te da je u navedenom periodu sistem evidentirao ukupno 1896 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine, od kojih je jedan broj obrađen i obavještenja o počinjenom prekršaju i prekršaj nalozi upućene su na adrese vlasnika vozila. Rad sa navedenim radarskim sistemom nastavlja se i u narednom periodu, te apelujemo na vozače da pored svih mjera poštuju i obaveze iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, a naročito ograničenje brzine kretanja vozila. Policija je privremeno oduzela 14 vozila od višestrukih povratnika koji su počinili najteže prekršaje iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Sa tim aktivnostima nastavit će i u narednom periodu. U prvom tromjesečju pronađen je i evidentiran 141 ilegalni migrant. Evidentirano je 15 požara, ali i ovih dana su izraženi požari na otvorenom. Iz policijske uprave zbog toga apeluju da vode računa kada rade te stvari, da znači se drže zakonskih propisa, da prije samog početka paljenja i krčenja svojih njiva obavijeste vatrogasnu jedinicu, jer će Policijska uprava Gradiška u saradnji sa Republičkom upravom za inspekcije sa inspekcijama s područja gradova i opština djelovati i preduzeti zakonom predviđene mjere protiv svih lica koja se ne budu pridržavala zakonskih propisa. Policijska uprava Gradiška također apeluje na sugrađane da se pridržavaju svih mjera koje donose Republički gradski štab za vanredne situacije, te da poštuju zaključak o obaveznom sprovođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom korona.